Od 18. do 21. oktobra u Kataloniji je održano evropsko takmičenje za studente u sportu Eurokatalonija 2023. sa kog su studenti Fakulteta tehničkih nauka u Čačku doneli odličija, ali i pozitivne utiske i pregršt iskustava. Konkurencija nije bila mala i uopšte nije bilo lako ostvariti rezultate koje smo mi ostvarili. Preko 600 takmičara je bilo ukupno. Prijavili smo tri discipline, futsal, fudbal i košarku, pri čemu smo u svakoj disciplini osvojili pehar i doneli ga kući. Futsal smo bili treći, fudbal smo bili drugi, a naši košarkaši ponosno su uzeli prvo mesto i pobedili Fakultet organizacijih nauka u finalu. Studenti Fakulteta tehničkih nauka su po prvi put otišli na ovako veliko putovanje, masovno međunarodno takmičenje studenata pod pokroviteljstvom Fakulteta organizacijnih nauka iz Beograda. Iako malobrojna košarkaška ekipa studenata FTNA uspela da osvoji zlato i kući donese pehar i poneku povredu. Prvi put sam u Španiji, prvi put smo skupa svi zajedno otišli na neko takmičenje internacionalno. Koliko je prema tvojom mišljenju važno ti si na takvom neko takmičenje, možda razmene iskustava, ne samo u oblasti sporta? Mislim da je mnogo važno jer pored sporta stvara se neki timski duh i želja i borba i stiču se neke druge osobine pored sportskih. Ekipa je bila stvarno tokom celog takmičenja zajedno i stvarno sam se borili. Da li je to pobeda na ruci iz borbe? Da. Golman, futsal i fudbalske ekipe istakao je da je ovo bilo nesvakidašnje iskustvo za sve studente koji su boravili u Kataloniji, a osvojene medalje samo još jedan podstrek da nastave da što više treniraju i ostvaruju rezultate za pamćenje. Ja mislim da je ovo veliki podstrek i motiv za sve studente, pogotovo brucoše i mlađe studente prve i druge godine, da krenu se bave sportom, ako već nisu, malo ozbiljnije, jer apsolutno može da se postigne i studiranje i bavljanje sportom. I naglasio bih samo da, pored svih osvojenih odličija tamo, mislim da smo se vratili svi kao bolji ljudi, kao jedna mnogo bolja ekipa i sportski duh je tamo preovladao. Studente danas svečano dočekala dekan Fakulteta tehničkih nauka profesor dr. Danijela Milošević, koja je ovom prilikom istakla da je rukovodstvo fakulteta ponosno što su takmičari pre svega dobri mladi ljudi, studenti, a sa novim odličima i sportisti. Pored formalnih elemenata obrazovanja koji se na fakultetu realizuju kroz nastavu, izuzetna je čast i fakultet nastoji da što više podrži aktivnosti koje su drugog tipa kao što su sportska i kulturna dešavanja. Obzirom da po prvi put naš fakultet učestvuje, ekipa studenata koji su učestvovali nije brojila veliki broj članova, bilo je 16 učesnika, rezultati su itekako dobri i mi smo jako ponosni na naše studente koji su osvojili sjajne rezultate, a pored toga fakultet je ponosan na njih kao mlade ljude koji su dostojno reprezentovali našu ustanovu i grad Čačak. Studenti Fakulteta tehničkih nauka u Čačku dva puta sedmično treniraju, a neki od njih su i profesionalni sportisti. A u planu je da se u okviru fakulteta formira sportska sekcija koja će da obuhvati sve sportove i uključi što više pripadnica nežnijeg pola. U planu je i da se uskoro u Čačku održi humanitarni turnir Aleksandar Abramović, gde će biti takmičenje u futsalu i basketu 3x3.